Usled velikih vrućina, mnogo posla za ljekare hitne službe. Samo što je stigla jedna ekipa s terena, već druga sirena se čuje. Za vozače poseban oprez i upozorenje. Vozite odmorni, pravite pauze. Zavisi ko ima klimu, ko nema, nikako. A da Boga mi teško. Sad sam bio do grada, ne smijem sa autom, velike su gužve, stranci stigli, tako si sad pješke dole preko ovoga parka i dosta je vruće. Za ljekare i medicinsko osoblje hitne pomoći mnogo posla, neuobičajeno velike gužve u trećoj smjeni. Tokom dana mnogobrojni pozivi za intervencije na terenu, posebno na javnim mjestima. Velike gužve u saobraćaju, nažalost, otežavaju rad. Čujete naše sirene, malo se teže probijamo kroz grad, naročito u vreme špica Prvomajskom ulicom. To nam pravi poteškoće, a i to što smo malo zbog godišnjih odmora imamo samo jednu ekipu kompletnu ekipu koja ide na terene. I imamo drugo vozilo koje ide sa medicinskom sestrom i ukazuje pomoć na licu mesta. Od 150 do 200 pacijenata ambulantno traži pomoć, a na terenu čak i više od 20 intervencija u roku od 24 sata. Inače, ovakve vrućine nikome ne odgovaraju. Uopšte nema pravila. Što se tiče ambulante, tu su nam i povrede, i hronični pacijenti, i oni koji su došli zbog glavobolje, jer ovo vreme nikom ne godi, uglavnom svima smeta, sad su u većoj ili manjoj meri. Preporuka: izbjegavati boravak na otvorenom od 10 do 17, sve obaveze završiti u ranim jutarnjim satima, unositi dovoljne količine tečnosti. Ljekarski savjet građani mogu dobiti na broj 194 i tako riješiti veći dio problema.